encostarem a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam je bilo da u mjesecu Ramazanu, ono, u zadnjem ređinu, ono, Allah na žalmu najviše moli dobom Allahumma inna ka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anna. Gospodar naš, ti si onaj koji se praštaš, voliš da se prašta, pa nam oprosti. Prije nego što pročitamo današnji hadis, hoću da imate na umu dok ovu dobu učite jeste da Allah za šalmu neke grijehe pokrije. Neke grijehe pokrije, a neke grijehe i pokrije i oprosti. Ali je vrhunac Allahovog za šalmu darivanje san, kada mu pokrije grijeh, kada mu oprosti grijeh i kada mu popiše grijeh. Da uopšte uknjizi ne bude. Kada Allaha molim ovom dobom, ne molimo samo jara pokrije mi sramote. Jara oprosti mi sramote. Pokrije mi sramote, oprosti mi sramote i dadi mi treći nivo koji je iznad svega toga. Budi sa mnom zadovoljan toliko da si mi pobrisuo iz knjiga svojih dijela te grijeh. Zamolio bih vas da se sjetimo Fatimom nad domom i vama nevjerojatno hadijsku zbirku. Daj mi dajem Fatih. Od Ebu Abdullaha i Nu'mana ibn Bešira radijallahu anhu se prenosi da je rekao, čuo sam Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kada je rekao, لَتُسَوْهُنَّ سُفُوفَكُمْ اَوْ لَيُحَارِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُودِكُمْ. Zaista ćete poravnavati safove, dakle zaista će vam safovi biti ravni, ili će Allah dati da vam se lica jednih od drugih okrije. U drugom rivajetu, ili će Allah dati da se srca jednih od vas od drugih okrije. Mutefakun ali hadis, dakle, vrlo kratak je, ili ćete popunjavati, odnosno uravnavati svoje safove, ili će Allah dati da vam se lica jednih od drugih okrinu. Buharija i Muslima priča. Dalje nastavlja Imam Neveri, a u predaji Muslima se kaže da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam poravnavao naše safove. Kao da je strijelom saf usmjeren. Znači, tako je ravan bio, kao da je strijela, kao da je prava linija. Kaže, kada bi vidio da smo se dobro poravnali, izašao bi ispred nas i donio bi prvi tekbir, odnosno ušao bi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam u namaz. Jedne prilike fara'a rađule badijen sadruhu. Vidio je čovjeka, kaže, koji je otkrio prsa i to, obično to ukazuje na mentalitet. Činjenica hoće da bude posebna na bilo koji način ima problem sa sobom. Znači, otkrio prsa, znači ima nešto, nešto se ispusi. I zato zapamtite da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam neha an libasi šuhra. Rasulullah je zabranio svaku odjeću kojom se distanciraš i uzdižeš nad svojim narodom. I kad gledaš odjeću Rasulullah, kaže mi će jedan džematlija u Čekalušnjih diklanja, Saba, kaže, Sumarala, kaže, gledam onu seriju Hazreti Omer, kaže, istu odjeću nosi Hazreti Omer i oni što se Hazreti Omer protiv njih boji. Istu odjeću nose muslimani, ashabi, samo su neke boje zabranjene, one koji su bile prepoznatljive po tim kumirima, jarko žuta boja, na primjer Rasulullah, kaže, nemojte ju nositi. Zašto? Zato što je to boja specifična za mnogoborstvo. Tako da, kaže, prsa mu, kaže, optimena, kaže ovaj predostav, tada je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, ibada Allah, o Allahovi robovi, letusawunne sufufekum, ili ćete vi poravnavati safove svoje, evu le yuhara fenna Allahu bine vujuhikum, ili će Allah rašanu dati da vam se lica jednih od drugih okrije. I ovdje imate i u arapskom jeziku, kao i u bosanskom jeziku, imate izraze koji ukazuju na netrpeljivost. Jedan od izraza koji ukazuje na netrpeljivost u arapskom jeziku je, kaže, on mi lica ne da. Odnosno, neće mi da me gleda. Jedan od ashaba koji je jednom izostao iz bitke, Allah dželešanu je naredio Rasulullahu ne da ga ne gleda, nego da ne priča ništa sa njim. Čitavo muslimansko društvo ga je izolirao. I to je bio znak kazni. Jesi to uradio, niko više neće da priča s tobom. I sve dok nije nakon nekog vremena Allah objavio da se oprašta tim ljudima jer su bili iskreni. Izostalo su priznali svoje grijehe. Kaže, Rasulullah nije pričao sa mnom. I taj ashab kaže, jedne prilike ja dođem u džamiju i kaže, sve gledam Rasulullah, hoće da pogleda. Pa mu nazovem selam, da uzvraćam te selam. Sve gledam, kaže, hoće da barem krajičko boka Rasulullah sallallahu alaihi sada pogleda. Imate još forma kazni na sudnjem danu, wala yanzuru ilayhim. Allah ni neće, šta gledati? Allah te neće pogledati. A i najveća kazna za insana je to što na sudnjem danu, u sve će se osvjedočiti. U meleka smrti kad mu dođe osvjedočit će se.
mu kapur da je istina osvjedočit će se. U polaganje računa, mizani, tereziju, sira, čupiju, sve će se osvjedočiti. Kaže, jedino što Allah Želešanu mu neće dati jer nije vjerovao na dunjalu, kaže, neće mu dati da vidi gospodara. Dakle, ova izraz, jel će Allah dati da se lica vas okrenu jedna od drugih, to je jedno od tumačenja i to je, da kažem, tumačenje koje najviše u lema zastupna. Drugo je tumačenje, možda također treba i molite Allah Želešanu da učini naša lica svijetlije. Kaže u lema doslovno da će Allah izobličiti lica onih ljudi koji ne ravnaju safove. Ali pazite, ravnanje safova označava na neki način, pazite, imao je ravan i saf, a mimo safa i u društvu praviš nered. Dakle, suština safa je red. I onaj ko dolazi u safu, trebao bi praviti red, ma gdje bude. Kad vidiš da cipale nisu kako treba poredane, ti poredaš. Zašto? Jer kad vidiš da je u redu, kaže, ovako im je u dušama, pa im je ovako u stvarnosti. Kad vidiš nered u stvarnosti, da im nije ovako u dušama ne bi im ovako bilo u stvarnosti. Dakle, hadis se odnosi na namaz, a odnosi se na tvoj odnos prema i moj odnos prema životu. Kaže ulema, jedno od značenja je također da će Allah Želešanu tim ljudima izobličiti lica, odnosno neće im dati na licima njihovi nur namaza. Neće imati, ono kad ga pogledaš, vidiš da je sam pa da je to fitomin sam. Nije to hajvan, pa nije to nekakav surov insan. To je normalan insan. Pogledaš, ne vidiš na njemu, Allah ga počastio jutro u suđenatu sabah, vidiš na njemu nur koji Allah daje na tome licu. I to može također biti nešto što treba uzeti u obzir. Ono što iz ovoga hadisa ima 7-8 stvari, ne možemo, pošto ostalo još minuta, dvije rezana, stil Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je da safovi budu lijepo poredani. Ali i stil Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da odnosi muslimanskoj zajednici budu kako treba poredani. Kako redamo safove, da redamo nas. I tu je najbitniji red veličina. Ako nema reda veličina, ništa neće moći postaviti. I danas najveći je problem, kaže, vratimo se kod Ahlu Sunne. Ma jedan ne bi, evo 30 godina se bavio. Držao sam u jednoj od sarajevskih džamija, prilazi mi mladić, Allah im džennet dao prvog da prije meni, da Bog dao prije meni u džennet ušao. Kaže, ja sam čuo hadis Rasulullah, kaže, ko nema brade neće, kaže, neće ući u džennet. I ja da ne bih 30 godina čitam da nisi Rasulullah. Govoriš da slijediš njegov sunnet u sred džamije, lažiš na njegu. Rijedna čina. Čovjek se 20 godina bavi nekom oblašću. Ja i ti juči ušli u njegu. I ti ja ćemo njemu govoriti. Mo bilo će. Automehaničar koji se bavi 10 godina poslom, hajmo ko bar, građevincu, bilo kom je ljekaru. I zapamtite, najveća je opasnost, što je stil, niko neće otići u zaljevske zemlje i reći, ljudi Boži, kaže Allah u Kur'anu Kerimu, inna mubedirine kanu ihvane šejatine, evo da su Ramazani, zaista su nasipnici braća šeitana. Jedan ne bio, voziš auto koje troši 30 litara benzina. I meni pričaš o stilu Resulullah sallallahu. Svaki dan možeš 10 siromaha na hran za ono što si potrošio. Na šta? Na ono što nema nikakve veze sa Hazreti Pejgamberom, sa Resulullahom. A onda mi kaže, što kažeš Hazreti Pejgamber? To ti smeta, Boga. Zato što mi 5-6 godina već kažemo Pejgamber je poslanik. Koristimo taj termin. Zapamti. Kada vidim da ljudi ne dižu ruke, meni ne interesuje, kako god hoće, ne klanja ovako ili onako. Ali ako te stih da za mnom digneš ruke kad ja učim dobro, da nije vam to gore nego kad u safu, pa nismo poredani kako treba. Zato i na glas učim da može čuti da ne ponda da ga nešto vara. I zato 90% mojih doba, samo iz hadisa iz Kur'ana, samo. Rabbena atina fi dunya hasene drugo. Neće da digne ruke za mnom da uči. A zna, Allah vam drago, evo sada, Hazreti Omer kad je postao halifa, sa mimbera je rekao, o ljudi, ja ću sada učiti dovu, pa vi govorite šta? Šta govorite? Što? Neće da uči dobro. Znaš kakva je to pretpostavka oholosti, Boga? Sutra ćeš ljudat na porodcu, na život, zato što ne doživljavaš kao brata svoga. U ime čega? Reći u ime vjerovanog jednog Boga i poslanika sa Allahom. Najopasnija stvar, kad se stil života Resulullah svede samo na riječi, a onda riječi svedu na tvoje i moje razumijevanje tih riječi. Pa to je haos, to je katastrofa. Ti čitav život frustrira i nađeš hadis, ko ostavi na nas, tako treba. Ti kao on je vakavio.
Znači, nije više to stil života Resulullah, nisu to više njegove riječi, nego ono što smo mi nakalenili od svog razumijevanja. Pa se utorkom ne radi ovo, pa se petkom ne radi ono, pa imaš dobu zop, pa zreti pejgamber da nas je ostavio, ala na hađati bejdo, kaže, ostavio sam vas na jasnom stazu. Drugo, ima zadaću, gledajte, ima zadaću, ovo se u knjigama kaže, da ravna safove ljudi, odnosno ima oni koji predvode muslimane, imaju zadaću da uspostavljaju relacije među ljudima, da ravnaju odnose, da uspostavljaju pravila po kojima se igraju. I ne samo to u namazu, nego inače generalno. Čak Hazreti Ebu Bekr i Omer, pošto nisu mogli biti više muslimana, u džami se tačno znalo koga su oni opunomoćili da uravna safove. I sad ne počne namaz dok oni ne dadu išaret Hazreti Ebu Bekr i Omer da su safovi uvijedni. Jer tu počinje. Također, treba znati da je dopušten govor ono što vi vidite nakon što mi završimo sa ibadetom, pa počne prije nego što počne namaz. Ja ne bi smio progovoriti da Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nije progovorio. Dozvoljeno je govoriti između ibadeta i početka namaza. Ja vas zamolio ove smjernice da, alhamdulillah, u Ramazanu čovjek ih treba posebno. Koliko ja živim stilom života Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, da ispitaj se. Jer njegov šefat, ako očekuje njegovo zagovorništvo kod gospodara, onda treba ući u okvire kur'anskog ajta. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Reci, ako vi kažete da volite Allaha, slijedite meni, jer je meni Allah odgojio. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Slijedite meni, vaš će Allah dželešanuhu zavoliti. Na kraju, evo, samo jedna mala smjernica. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Mel fakra akša alejkum." Ne bojim se za vas, ne bojim se za vas siromaštvo. Walakin akhsha alaykum ad-dunya. Strah me je za vas od dunja. Sad u šetanju oko vaga dunja te puštaj. Hvala Allahu koji nas je počastio, draga braća. Zamislite, Ramazan će nas za par dana ostaviti. A ima ljudi koji su ostali Ramazan, čekaj. Nisu postali. Zamoli Allah na Želšanu, kad meni i tebi Ramazan ostavi, da nas je ostavio sa primljenim postom. Da nas je ostavio sa primljenim odnosom prema svemu oko nas. Amin. Allah je šalim da nas upođe. Amin. Allahumme salli ala sejidina.